Dobar dan, uvaženi slušaoci. Dobar dan, poštovani gledaoci i čitaoci. Na radiju, televiziji i portalu javnog servisa emisija Link naš gost je vršilac dužnosti direktora uprave prihoda i carina Aleksandar Damjanović. Gospodine Damjanoviću, dobar dan i dobrodošli u naš program. Dobar dan i dobro jutro, kako god. Hvala na pozivu, pozdrav svim vašim gledaocima televizije i slušaocima Radija Crna Gora. Evo, možda za početak da nam prokomentarišete do kada vršilac dužnosti. Pa ja sam negdje, čini mi se, 21. aprila izabran ili imenovan za vršioca dužnosti uprave prihoda i carina. Uprave prihoda nešto ranije, ali od momenta kada vršim dužnost direktora uprave prihoda i carina se računa neki rok od nekih 6 mjeseci koji je standardan. To bi negdje bio kraj oktobra, s time da vidim da i taj VD status može da traje dugo. U svakom slučaju, zbog same uprave bi bilo dobro da se to blagovremeno riješi. Evo, na početku, šta kažu trenutni podaci? Kakva je naplata prihoda za 8 mjeseci ove godine, ali kako smo se dogovorili, saopštit ćete i kako je tokom septembra? Dakle, najnoviji podaci evo, za ovu emisiju koji imaju presjek na 15. septembar tekuće godine, kada se dovedu u odnos sa 2019. godinom, jer je nerelevantno upoređivati bilo što sa proteklom godinom, govore o tome da je takozvana ukupna bruto naplata poreza i doprinosa za period 1. januar 15. septembar 2021. na nekih 97,5% u odnosu na rekordu 2019. godinu. Dakle, nešto je niža u totalu za 20 miliona evra. Kada znamo da je 2021. godina pandemije, ograničenih ekonomskih tokova, kada znamo da je turistička sezona bila sjajna, ali je trajala veoma kratko, da nije bilo predsezone uopšte, da je počela 10. 15. jula i da je maltene završena početkom septembra zbog, nažalost, ponovo pandemije. Mislim da su ovo dobri rezultati. Naravno, uvijek se može bolje i radit će se sistemski da bruto naplata, naročito tokom turističke sezone, bude još bolja. Ono što raduje jeste da je nivo naplate doprinosa na nivou od 100% u odnosu na 2019. godinu, dakle egal, što govori o tome da je i zadržana radna snaga, znamo da zarade nisu rasle, da nije bilo velikog otpuštanja i da negdje imamo kakvu takvu disciplinu. Naravno, politika doprinosa je takva da očekujem sistemske mjere u cilju pomoći privredi, smanjenja tih doprinosa za jedan ozbiljan nivo, a da naravno proširimo bazu i da se ti doprinosi plaćaju i od onog dijela privrede koji to trenutno ne radi. Raduje i povećanje naplate poreza na dobit, koje je na nivou od 107% u odnosu na 2019. godinu. To također govori o žilavosti privrede ili jednog dijela privrede koji radi legalno i koji negdje vidi perspektivu. Porez na dohodak građana također je nešto veći. Taj PDV je na nivou od 92% u odnosu na 2019. Ponovo, kad uzmemo se ovo obzir, govori da ni to nije loša cifra, može naravno tu bolje. Bilo je pokušaja i bit će porezke evazije, pogotovo tokom turističke sezone. Ozbiljan je potencijal za legalizaciju nekih tokova koji su dalje u sivoj zoni, pogotovo kod fiskalizacije privatnog smještaja, kod fiskalizacije plažnog mobilijara. Ono što je negdje sada, čini mi se, bitno da se još neke djelatnosti uvedu potpuno legalne tokove poput građevinarstva. Imamo tu ozbiljnu poresku evaziju. Dakle, ohrabruju rezultati. To jeste posljedica i napora koji su napravljeni unutar same uprave i naravno odluka i mjera vlade koja je negdje, čini mi se, našla balans između otvorenosti i ekonomije, a i same države tokom turističke sezone i naravno potrebe da se sačuva kako takvo zdravstveno stanje zdravstvo kod nas kao posljedica pandemije. Imamo negdje naravno i prošlu godinu kao primjer gdje smo zatvorili granice, a opet imali pandemiju. Nisu to lake odluke, ali naravno pogodno bi bilo da smo i nakon protekle godine ove godine zatvorili granice. To bi, ja mislim, uništilo crnogorsku ekonomiju na duži period. Pomenuli ste, dakle, u procentima. Kako to izgleda, evo, da saopštite neke karakteristične brojke? Pa dobro, dakle, naplata je ukupna poreza i doprinosa u ovom periodu o kojem pričamo bila 19,807. Dakle, do 15. septembra. Bila je 807 miliona 19. Sad je 787 miliona tokom 21. Ili recimo naplata poreza na dobit je bila 64,2 miliona tada, sada je 69,3 miliona, nekih 5 miliona veća.
dakle i tako dalje. Mislim da nam procenti mnogo bolje govori, da ne zamaramo naravno gledaoce. Kada se pogleda ovaj carinski dio, dakle i tu smo na nekom nivou od 95% ukupne bruto naplate u odnosu na rekordnu 19. kada smo imali rekordni uvoz i tako dalje i tako dalje, pa onda i PDV iz uvoza bio rekordni. Ono što ovdje također negdje onako raduje jeste da je naplata prihoda od akciza malte ne u ovu ista kao i 2019. godine od oko 180 miliona evra, i tu svakako ima prostora za suzbijanje poreske evazije, akcizne evazije. Vidjet ćemo, naravno, sistemske mjere su neophodne i jedna balansirana politika akciza koje moraju rasti, pogotovo kada govorimo o akcizama na duvan, ali tempom koji neće kreirati sivo tržište koje je bilo dominantno do skoro. Ono što raduje jeste da je sivo tržište cigareta sada značajno suzbijeno i smanjeno, o čemu svjedoči da su cijene cigareta na sivom tržištu ili ovih brendova koji se prodaju ispod ruke malte ne dostigle cijene cigareta u legalnoj prodaji. Samo kad ste već pomenuli akcize, da kažemo da već dugo postoji inicijativa sada već opozicionih partija da treba korigovati, odnosno smanjiti akcize, da ne bismo imali ovakve cijene goriva koje onda povuku i ostale. Kako gledate na tu situaciju? Da li mi imamo prostora uopšte da smanjimo akcize? Da se malo našalim i da budem pežorativan, kao poslanik sam drvio pod navodnicima o toj priči nekih deseta godina. Dakle, 2002. godine kad je prodat Jugopetrol, odnosno privatizovan, kako je privatizovan, donešena je i uredba tadašnje vlade ili vlade kontinuiteta koja je garantovala apsolutno isti profit novom vlasniku Jugopetrola kakva god bude cijena veleprodajna goriva. Dakle, u toj maloprodajnoj formuli malte ne je zagarantovan bio profit, što znači da Jugopetrol nije morao da prilagođava svoju poslovnu politiku, uvijek bi mu ostalo ono što bi mu ostalo kakva god da bude cijena na tržištu. To znači da je značajno bio suzbijen manevarski prostor države da korekcijom akciza u cijeni goriva utiče negdje na i potrošnju goriva i standard stanovništva. Mislim da je vrijeme da se o tome apsolutno razmišlja. Dakle, jedna brza politika akciznog prilagođavanja je svakako neophodna. To nije problematično raditi, pogotovo da se radi o maloprodajnoj cijeni goriva. I negdje tu zaista postoje određeni prostor za određene uštede. Naravno, ono što je suštinski jeste da to znači i automatski jedan dio gubitka prihoda, jer nisam siguran da će se voditi mnogo više ako se cijene goriva mnogo više smanje. I tu naravno treba naći alternativne izvore kako se ne bi poremetili neki budžetski pokazatelj. S obzirom na saradnju i generalno koju imate sa Ministarstvom financija i socijalnog staranja, da li se razmišlja o toj opciji korekcije akciza? Pa vidjet ćemo, generalno vezano za akciznu politiku, i sami znate da je u proceduri predlog izmjene i dopuna zakona o akcizama. On se tiče naravno prevashodno akciza na duvanske proizvode. Vidjet ćemo naravno kako će funkcionisati odnosi vlade i parlamenta tokom ovih jesenjih mjeseca, ali očekivati da se dobiju pod navodnicima nova akcizna pravila, imajući u vidu da se sprema budžet za za narednu godinu, i da naravno taj budžet treba da prati neke akcizne projekcije koje moraju da imaju svoj iskaz u novom zakonu koji će donijeti parlament. Malo što ste kazali, smanjilo se crno tržište kad je u pitanju duvan i duvanski proizvodi. Morat ćete da se složite, mi još uvijek imamo prodaju na ulicama i da kažemo svuda možemo naći i duvan rezani i cigarete raznih, znači pijaca i tako dalje. Tako je. Kojim mjerama se može to suzbiti? Pa dakle, jedan od recimo razloga je i to što su u legalnoj prodaji cijene cigareta skuplje nego u regionu, pa imati onaj prekogranični šverc kada iz regiona se, kako se ono kaže, na malo uvoze i rezani duvan ili krijumčari rezani duvan i duvanski proizvodi. Ono što je jedan kroz jedan je da nemamo više onaj šverc cigareta koji je bio iz takozvanih bescarinskih zona poput bara, kao što je bio nekad, odlukama vlade, na kraju krajeva i jednom dobrom saradnjom uprave prihoda i carina, uprave policije, vlade, biro za koordinaciju, su donešene neke odluke koje su udarile temelje za ustavljanju velikog šverca koji je godinama krasio Crnu Goru.
ne samo iz slobodne zone u Baru, već i iz nekih drugih slobodnih zona i nekih drugih zona. Vidjet ćemo naravno te efekte. Vi znate da su te odluke donešene evo par nedelja, 10-15 nedelja, ali realno vam cijena na crnom tržištu najviše govori. Kada ona raste i kada se primiče cijeni cigareta u legalnoj prodaji, to znači da je toga mnogo manje nego što je bilo. I ponosan sam naravno što smo dali svoj ogromni doprinos. Može li se u procentima reći koliko je to manje? Pa ja... Jer ranije se govorilo o tome da su zastupljene i do 30, čak i 40. Pa ja sam negdje, mislim i u ovom studiju, ne u ovom studiju, ali u studiju televizije Crne Gore iz dva navrata, prvi u parlamentu, jedini tada govorio o tome, to je ono famozno povećanje akciza koje je trebalo da bude 19. godine, pa se odustalo od njega, tada sam polemisao negdje i sa ministrom Radunovićem, bivšim u parlamentu, uporedio naravno pokazatelje iz legalne prodaje cigareta tokom godine, uporedio projektovanu potrošnju po nekim istraživanjima koja su relevantna u Crnoj Gori i za onu razliku ukazao koliko se gubi tada u budžetu, 20-30 miliona evra je bila čini mi se cifra, samo pola, dakle da se suzbije taj šverc, pa imate 10-15 miliona više u budžetu po tom osnovu, što govori da se sistemski sa malim pomacima mogu prihodovati mnogo veće sume i naravno suzbijati krijumčarenje, koje je negdje ponovo osnov za kriminogeno bogaćenje, pa se taj kriminogeni novac preliva u neke druge strukture i tako dalje, prave se socijalne razlike i nažalost ruinira se sistem. Ovo je široka tema o kojoj bi se moglo govoriti dosta, ali evo da idemo dalje. O zakonu o elektronskoj fiskalizaciji u prometu roba i usluga govorimo već 2 godine, ako ne i više. Potpuna primjena počela je 1. juna, je li tako? Kakvi su dosadašnji efekti? Pa dobro, on je znati sami da je zakon donešen, pa je odložena njegova primjena, odnosno izmijenjen je zakon, pa je onda primjena odložena do 1. juna. Naravno, bili odgovorni koji su se fiskalizovali mnogo ranije prije 1. juna i počeli maltene prodaju roba i usluga na fiskalizovanim računima. U ovom trenutku je negdje oko 24.000 obveznika fiskalizovano. To je negdje po nekim našim procenama oko 90% aktivnih poreskih obveznika. Za ovih 10% koje intenzivno tražimo i koje nalazimo kroz kontrolu, primjenit ćemo najoštrije sankcije jer je ovo već septembar mjesec, ta obaveza morala se završi još prije mjesec, dva dana. Upravo sam htjela da pitam do kada ćete tolerisati ove... Ne tolerišemo, nego smo i tokom sezone i pečatili objekte po primorju i kažnjavali i velike i male poreske obveznike, što ne reći ovdje, kažnjavane su i benzinske pumpe, pečaćeni su objekti najvećih trgovaca naftom u Crnoj Gori, pečaćeni su i neki drugi objekti, veleprodaje i tako dalje. Dakle, nema tolerancije i ima jednog poziva da privreda shvati da je ovo proces koji nema, da kažem, alternativu. I negdje, posebno onaj dio privrede koji radi legalno, 50-60% privrede i koji legalno plaća i pune doprinos i tako dalje, mora da bude podržan i od strane vlade i da da podršku vladi da se zajednički uputimo prema onom dilu privrede koji se popeo na grbaču i vladi i ovom zdravom dilu privrede koji ima poresku evaziju koji svoje obaveze ne završava. Time što neće izdati fiskalni račun tokom ljetnje sezone, time što neće fiskalizovati robe i usluge, pravi se šteta svakome, potkrada se svako. Na kraju si ta isti potkrada koji misli da je tada profitirao, i zato sam i rekao, negdje poslije se to ponovilo iz Ministarstva financija i socijalnog staranja, ko ne dobije fiskalni račun nije dužan da plati robe i usluge. Zaživeći to, negdje je 129 inspektora na nivou Crne Gore, od sjevera do juga. Nedovoljno da isprati desetine hiljada preduzetnika i privrednih subjekata i stotine hiljada onih koji krše poresku disciplinu, to moraju da budu svi građani. Sistemom, da li nekih nagrada i vidjet ćemo nekih iskustava iz nekih zemalja koje su se ranije s ovim susrele, polako ćemo rješavati problem, uvjeren sam, ukoliko naravno bude realno podrške ovoj upravi od strane vlade, ministarstva, po širini naravno staranje s drugim organima, upravo inspekcijski nadzor, upravo policije, da ćemo polako uvesti ovu legalne tokove. Kao i onaj registar kase, ako se sjetite, 2003. I ona je bila neka vrsta promjene, euro je bio neka vrsta promjene, uvođenje PDV-a, to su sve neke reforme koje nisu prijatne, ali negdje polako disciplinuju društvo i rade ono što svi mi potajno želimo, a na djelu ne radimo, da živimo u jednom sređenom svijetu. Prosto ne može opstati dugo stanje u kojem je
kao ovih 20 godina bila ovolika poreska evazija, država se mora finansirati iz poreza, ako neće iz poreza, onda će iz ino zaduženja, a vi znate do čega ino zaduženje dovodi. Pomenuli ste 24.000 fiskalizovanih, koliko je efekat financijski? Pa i ti neki pokazatelji sa 15. da kažem ili 20. septembrom, dakle ukupan broj tih računa je negdje oko 117 miliona koji je izdat, dakle oko nekih 3,8 milijardi evra je ukupan promet po tim računima, a ukupan PDV iskazan po tim računima je blizu 500 miliona evra. Dakle, već se vide ti efekti fiskalizacije. Ona s jedne strane svakako doprinosi jačanju poreske discipline, na kraju krajeva i povećava, da kažem, budžetske prihode, prihode od naplate poreza po osnovu PDV-a, s time da će se ti efekti, naravno, ja se nadam, ukoliko se sistemski dobro pripremimo za narednu sezonu, tek osjetiti naredne godine. Fiskalizacija je krajem maja dovela do potpune obustave rada advokata. Oni su umeđu vremenu uputili jedan dopis u kome kaže da se kasni sa formiranjem radnih grupa koje bi trebale da rade na izmjenama zakona. Šta možete poručiti advokatima? Kad će se krenuti u tu proceduru? Ja sam bio aktivno involviran u pregovore i razgovore s advokatima. Naravno, apelovao da se taj štrajk što prije obustavio i nanio štetu prije svega advokatima ili jednom dijelu advokata koji prosto nisu radili par mjeseci, pa se onda nadovezao ljetni odmor u avgustu sudova i to je udar za jedan dio advokata. Jedan dio advokata je mogao da štrajkuje vječno jer ima ozbiljnu imovinu i malte ne mnogo... Da ne pričamo o posljedicama po građane. Tako je. Vi znate da smo negdje i proteklih nedelji mjeseci imali slučajeve poreske evazije kod advokata, vode se neki krivični postupci, neke su pare legale na privatne račune advokata i tako dalje. Ovo govorimo pojedincima. Generalno, da, direktno ste ih i prozirali. Generalno nam je advokatska struka neophodna. Poštujem njen ustavni položaj i da se radi o jednoj vrsti pravne pomoći koja se ne može tretirati bukvalno kao prodaju neke usluge, ali negdje sam uvjeren da i advokatska komora negdje zna da se na kraju mora naći kompromis u smislu fiskalizacije ili djelimične fiskalizacije onoga što se zaista može fiskalizovati. Nema velikih tehničkih prepreka da se to završi. Kako bismo imali do kraja uređen sistem i kako se ne bi neke druge branše pozivale na advokate i onda pokušale da izbjegnu fiskalizaciju. Naravno, govorimo o tome da sve treba biti fiskalizovano. Pomenuo sam privatni smještaj, izdavanje privatnog smještaja tokom turističke sezone, taksi usluge, usluge na pjacama i tako dalje. Znate kako, nije neobičajno da u državama poput Grčke i Poljske na pjaci, na tezgi nađete aparat koji prima i kartice i koji izdaje račune. Sve to čeka Crnogoru. I svi ćemo toga imati koristi. Samo da to radimo kontinuirano, sistemski i, što se kaže, neselektivno, da svi polako uđu u sistem, što prije to bolje za državu i za sve građane. Pomenuli ste malo čas 129 inspektora. Bila je sezona kakva je bila, brojni gosti svuda. Da li je to moglo ispratiti? Ne, nema šanse da se to isprati. I mi smo svjedoci, dakle, da smo dobijali paragon mokove. Možda dobijali, naravno, lokalima. Tamo gdje je to moglo da prođe, nažalost, bilo je tih i ugostitelja i vlasnika trgovinskih objekata koji su potkradali državu i potkradali građane time što nisu davali fiskalne račune. Inspektori su radili maksimalno u mjeri njihovih moći, ja sam na tome zahvalan. Samo ću vam dati jedan podatak, nisam o tome htio naravno da pričam, ali je vrijeme da se priča o tome da nisu bili perfektni uslovi upravi da obavi svoj dio posla. 1. jula je stupio na snagu budžet. Mi nismo kao uprava, a ja sam tamo od marta mjeseca, mogli da sprovedemo ni postupak javnih nabavki, da obezvidimo hotele na primorju za inspektor koji bi bili smješteni na primorju, koji bi radili svoj posao kao ranije godina, nego smo morali da improvizujemo da dnevno šaljemo desetine i stotine inspektora na teren iz Podgorice, iz Nikšića, da pomažu dolje kolegama na primorju, da se vraćaju u kolima, da putuju po 2 sata, da malte ne zbog
toga što je i budžet kasnio i javne nabavke nisu mogli se obezbijede, imamo ono što se kaže totalnu improvizaciju. I u takvoj totalnoj improvizaciji, vi znate da sam ja tu već 6 mjeseci da radi na spajanju tih uprava i da nije lako voditi ovoliki sistem od 200 ljudi, upravo i takvom improvizacijom bez suštinske podrške uspjeli smo da napravimo rekordne rezultate koji kada se stave u kontekst sa rekordnom 19. godinom, a uzme se u obzir da, da nije bilo presezone, evo ni postsezone i da imamo pandemiju, oni su svakako onda realno i relativno mnogo bolji nego oni 19. godine. Uz evaziju o kojoj ja pričam, uz potencijal koji je 20-30% veći i sa malo sistemskih mjera kad fiskalizujemo plažni mobilijar gdje vidim veliku evaziju, to su one ležarke i tako dalje, i privatni smještaj, mi ćemo imati 10 miliona više već naredne godine. Dakle, 9 sati, 24 minuta, emisija Link na radiju, televiziji, portalu javnog servisa. Naš gost je gospodin Aleksandar Damjanović. Naravno, neizbježno je i pitanje poreskog duga. Na kojem je nivou trenutno i šta se uradilo u upravi prihoda i carina? Na kraju godine je bio 460-70 miliona evra, uključujući onih 30 miliona od e-commerce-a. To su sredstva koja bi trebala pripadnu državi, ali su dalje na prelaznom računu. Ja sam tražio da se ta sredstva otpustilo slobode. To, imao sam razgovor sa specijalnim tužiocem. Dobio sam neka načelna obećanja, još uvijek to nije realizovano. Dug je porastao tokom 20. godine, otprilike u mjeri u kojoj je pao bruto domaći proizvod, što naravno nije dobro. Taj dug govori o tome da je jedan dio privrede prosto posrćući pod pandemijom, negdje uvećao dug, pogotovo po pitanju naplate doprinosa. Sada radimo sve i činimo napore da prosto objasnimo jednom dijelu privrede tome koji ima probleme, da mora napraviti i određene rezove i racionalnosti u poslovanju, da se doprinosi moraju platiti normalno. Mnogo bi loše bilo da se išlo na otpuštanje radnika i da je pao nivo naplate doprinosa, sve bi nam cifre bile drugačije. Privreda je pokazala žilavost, ali realno ta žilavost je plaćena povećanjem duga te 20. godine. Mislim da ćemo imati na kraju 2021. prave pokazatelje. Jesmo li zaustavili prvo rast duga? Ja mislim da jesmo. I imamo li određeno smanjenje? Dakle, radimo i na tome da i kod ozbiljnih državnih sistema koji su velikim problemima učinimo određene pomake. U toku se da se razmišlja i o nekoj vrsti podrške kroz naplatu duga imovinom ili kroz akcije, kroz dokapitalizacije poput plantaža, vi se svjedoci i čuli se da se o tome govori, vidjet ćemo. Ono što je prosto bilo neumitno jeste da dio privrede tokom 20. godine pandemije pa i tokom 21. dobrim dijelom uveća svoj poreski dug kako bi opstao i mogao da radi. Da se išlo radikalno i da smo išli radikalno i ovih 4-5 mjeseci, da smo blokirali sve što smo mogli da blokiramo, vjerujte da bismo taj sunđer odcidili do kraja i da više ne bi malo što se cidi. To bi bio kraj. Mislim da smo našli tu balans i uvjeren sam da će privreda pokazati žilavost i u godinama nekoga oporavka, odnosno u mjesecima oporavka će se to i vidjeti kroz javne bilanse. Jedna od mjera uprave prihoda i carina je i prijedlog Privrednom sudu za uvođenje stečaja. Koliko ste imali takvih situacija tokom ove godine? Predložio sam da se uvede stečaj u Vektor Voku, iako se dugo na tome radi, mislim da to moglo se radi u roku od mjesec dana i mnogo kraće, svjedoci smo će se to negdje završiti, vidjeli ste da se i policija bavi tim stvarima. Montenegro Airlines dubioze koje su od desetak i više godina stare, gdje i prije 10 godina dug firme i obaveza firme je bila veća od kapitala. Naravno, svjedoci smo da ima dosta opstrukcija kod vođenja tog stečajnog postupka. Pokušavaju da se naprave dvije kompanije, aviokompanije, da se pošalje jedna poruka, da se zbunjuje međunarodna i domaća javnost, kako je Montenegro Airlines živ, kako će da leti i tako dalje. To pravi direktnu štetu tu Montenegru. Jedini sam do sad izašao i kritikovao javno rad stečajnog upravnika i stečajnog sudija. Očekujem podršku i u tom dijelu da ne budem sam koji samo kritikuje, kao što u ovom trenutku i dalje obavljam sam posao direktora uprave prihoda i carina. To su tri bivše uprave koje su vodili tri direktora koji su imali 11 pomoćnika, a ja sam već 6 mjeseci tu sa 1200 ljudi solo pod navodnicima, bez rukovodnog kadra, očekujem i tu određenu podršku. E ne da bi bilo lakše Aleksandru Damjanoviću kao vršiocu dužnosti, nego svima, i da bi bilo naravno boljih rezultata kojih može da bude uz malo podrške. Ima podrške i koja je neophodna u saradnji s upravom policije.
to želim posebno da pohvalim, o tome vam govori zajednička akcija na suzbijanju 1400 kg šverca kokaina, najveća ikad u ovom regionu i teško će se prevazići, ponosa na svoje pripadnike koji su ovo sjajno odradili. To je i rezultat kadrovskih promjena koje sam sproveo i unutar carine. Naravno, imam... I... Često se u javnosti postavlja pitanje šta se desilo sa tih tonu i 400 kilograma mislim kokaina. Mislim da je uprava za imovinu sada ta koja treba da ih spakuje, skladišti, a poslije ćemo da ih spalimo. I naravno, zadovoljan podrškom koju dobijam od međunarodnih krugova i od predstavnika ambasada stranih zemalja ovdje s kojim imam intenzivne kontakte, koji su veoma zadovoljni način na koji se Crna Gora svrstava u red onih koji se bore protiv kriminala i korupcije. Nedavno se za upravu na čijem ste čelu vezala i jedna politička priča da ste uoči 5. septembra na Cetinju zatvorili hotel Grand. Kako je navedeno, zbog utaje poreza i skrivanja novca na tuđim računima. Dakle, nismo zatvorili, go smo redovno kontrolisali hotel Grand, čini mi se i gradsku kafanu tada koja je uredno radila, naravno. Hotel Grand u momentu kontrole nije imao čak ni knjige gostiju. Čak nije vodio evidenciju o naplati. Hotel Grand ili firma koja gazduje hotel Grandom je apsolutno prekršila sve što je moglo da se prekrši da bi podlegla sankcijama. Naravno, nakon nekoliko dana komunikacije sa predstavnicima firme, ispravljene su nepravilnosti. Bilo bi glupo kada bi iko volio da zatvara bilo koji privredni subjekt. Svima nama je u interesu da ne bude pečaćenja, nego da subjekti rade, jer će prihodi državi biti samo ukoliko privredni subjekt radi. Ako ga zapečatimo, ako svako ga zapečatimo, imat ćemo u budžetu nulu. A to ovaj da nikome ne interesuje. 9 je sati i 30 minuta. Emisija Link na televiziji i portalu prema postojećoj šemi je završena. Našim slušalcima preporuka da ostanu uz radio. Nastavit ćemo razgovor sa gospodinom Damjanovićem, a prije toga da čujemo jednu i muziku.